بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. وصلي وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل وعلا في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripada uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'an i Kerima koji uputa bogobojaznim onima koji razuma imaju. Neka potpuni Allahu dželle šanuhu mir i spas na njegovom miljeniku i posljednjeg poslanika učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, drugove ashabi, na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumme amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, selamun alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Mi smo u prethodne dvije džume govorili o dostojanstvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba ridvanullahi ta'ala ejma'in. Prošle sedmice smo govorili kako i na koji način su generacije u vremenu poslanika alejhi salatu vesselam, zapravo ashabi, dvije generacije koje su došle posle ashaba, napravile da budu generacije koje su bile od velikog utjecaja u vremenu u kojem su živjeli. I da su ih poštivale najveće svjetske sile u tom momentu. Naveo sam nekoliko predaja i nekoliko imperija koje su bile u vremenu tih vladara, gdje se nisu usuđivali kada su ih pozivale neprijateljske vojske da uđu u savez protiv muslimana, nisu ulazili. Da, često ovako ljudi mi postavljaju pitanje zbog čega se uvijek vraćamo na takvu i tu priču. Što su nama zanimljivi ashabi? Ili ljudi ne mogu da pojme da govor Halid ibn Velida koji kaže u jednoj od izvidnica kada ide sama njegovi da kažem suborci mu govore nemoj da ideš sam jer to je opasnost. I da mu kaže, pa šta može 60.000 mrtvih srca jednom srcu koje je živo? Ili 60.000 mrtvaca u odnosu na jednog živog čovjeka? To su stvari koje mi nekada teško pojmimo. Ne možemo da ih razumijemo. Nekada kada ljudima stvari pričamo, isto kao da su bajke. Imam osjećaj, nakon određenih pitanja koji dođu nakon predavanja ili druženja, kada me ljudi odvoje, vallahi, isto kao da sam pričao bajke. Znači, ljudi ne mogu da zamisle da je to nešto što je istina, nešto što je hak. Danas želim kroz tu prizmu da razumijemo šta su zapravo faktori ili jedan od faktora koji su uticali da budu takve veličine, da imaju takav utjecaj u narodu i narodima koji su živjeli u njihovom vremenu. I zašto je bio Omer ibn Hatab takav kakav je bio? Omer ibn Hatab je čovjek koji je napustao Meku kada je htio da čini hidžru i pozvao sve ljude. Nije izlazio krišom. Da napusta Meku krišom, krijući. Nego je obznanio ljudima da napusta Meku javno. I da svi koji žele da njegovu hidžru sabotiraju, nek ga sačekaju kod tog i tog brežuljka. I to im je podvukao i rekao sljedeće. Onaj koji bude stao na tom putu, nek se poselami sa svojom hanumom, sa svojom majkom, sa svojom djecom, neće ga biti. Niko Omeru nije izašao na put. I ti su drugi tamo od istog materijala, od krvi i mesa. Ništa oni nisu moćniji bili u tom nekakvom vudžudu, u džovdi od Omera radijallahu anhu. Šta je suštinska razlika između njih? Zato što Omer radijallahu an je volio Allaha i poslanika. On je istom tom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme dao ruku, a Kur'an
i sunnet potvrdili, ne samo njegovo vjerovanje, nego vjerovanje i ostali ashaba, Allahov poslaniče, borit ćemo se svojim životima i svojim imecima u odbranu našega dina i u odbranu tebe. I nisu se kolebali da polože svoje živote. I ljudi su ih shvatili da su ozbiljni. Pokazali su na terenu da su ozbiljni. A šta je ono što ih je uzdiglo da imaju čitavu tu priču? Bogobojaznost u njihovim srcima. Bogobojaznost je nešto što čovjeka tera na ogromnu ljubav prema Allahu i poslaniku. Bogobojaznost je ta koja čovjeka goni na svaku vrstu hajra. E vidite što kaže Ibn Athir, rahimehullah, u svom dijelu, gdje kada govori o vladarima, kako pravi poređenje, kako vladar utiče na ljude ili vrijeme u kojem žive. Ljudi u tom vremenu, u vremenu jednog od vladara. I nije ni čudo kada napravimo paralelu što su bili ashabi takvi u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Ibn Athir rahimehullah, kaže, kada pogledamo Omera ibn Abdul Aziz i njegovu vladavinu, čime su se ljudi u vrijeme Omera bavili, šta su međusobno razgovarali? Kaže, bavili su se i razgovarali stvarima koje su bile preokupacija Omer ibn Abdul Azizu. A šta je bilo preokupacija Omer ibn Abdul Azizu? Uspostaviti pravdu među svojim ljudima, odnosno narodom i vremenu u kojem on živi. Pa je pravda bila nešto čime su se povodile pristalice ili sljedbenici Omer ibn Abdul Aziza. Ljudi su međusobno govorili, kada bi sreli jedan drugoga, pitali, jesi bio noćno namazu sinoć? Koliko si proučio Kur'ana? Jesi učinio ovaj hajr? To je bio razgovor u vremenu Omer ibn Abdul Aziza 2,5 godine. Nije bilo prazna priča, osim onima kojima se Allah tebarak i vatala nije smilovo. Ali većinsko stanovništvo je bilo na tom fonu kakvom je bio Omer ibn Abdul Aziz. Imamo vrijeme Hadžadž ibn Jusufa. Šta je karakteristika Hadžadž ibn Jusufa? I kako je utjecao na mozgove ljudi koji su živjeli u njegovom vremenu? Kaže, ljudi što bi osvanuli, odmah bi pitali da nije ko ubijen jutros. Je li neko razapet? Je li neko doživio da bude u toku dana ili noći da nismo čuli da je bio neko onaj bičevan i tako dalje? To je bila njegova odlika. Njegova odlika. I ljudi su bili takvi. Bili su pod takvim pritiskom. Jednostavno, nema drugog muhabeta. Cijeli muhabet gdje god se sedne na bilo kakvu kahvu, gdje se ljudi sretnu, to je bila priča. Ubistva, razapeće, bičovanje i tako dalje. I to utiče na psihu ljudi. Velid ibn Abdul Melik, jedan također od vladara, šta mu je bio prioritet u njegovom vremenu? Građevinarstvo. Čovjek se bavio građevinom i volio je da zemljište bude sređeno, uređeno, da zemljoradnici rade svoje poslove. Ljudi ništa drugo nisu radili u tom vremenu, gdje god kako sjedne, ko prišao građevinarstvo. Šta ćemo da gradimo, kako ćemo da gradimo. Jesi obradio zemljište, nisi obradio zemljište. Zašto? Zato što im je bio takav vladar. Za razliku od njegovog brata Sulejmana ibn Abdul Melika, njemu je bilo žene, višeženstvo, dobra hrana. I kako bi neki dobar klopa. I gdje god ljudi sednu, samo pričaju višeženstvo. Pojeli, nismo pojeli. Bilo ovdje dobra hrana na ovom silu. To je bio prioritet u njegovom vremenu. Prioritet u njegovom vremenu. I kako je god kako dolazilo vrijeme i kako su vladari dolazili i uspostavljali svoju vlast, vlast je imala i tekako veliko utjecaj na narod. I tekako. Šta kaže Ibn Šu'be, rahimehullah, pripisujući riječi Ali radijallahu an, gdje Ali radijallahu an, Allah bio zadovoljan njime, kaže, ljudi više liče svojim vladarima nego što liče svojim očevima. Što liče svojim očevima. Dok Uthman, radijallahu an, kaže, ono što Allah uspostavlja sultanom ili vladarom, uspostavlja Kur'anom. Ne uspostavlja Kur'anom. Šta to zapravo znači? Onaj koji ima poluge vlasti, onaj koji vodi jedno društvo, ono što im ubrizgava, to se odražava na prsa čovjeka, na njihovu inteligenciju, na njihove korake, način i odabir kako će živjeti, i tako dalje, i tako dalje. Osim onima, onaj onda gdje ima negativnosti, osim onima kojima se Allah tebareke ve teala smilovao. Šta je zapravo poruka? Nije ništa nemoguće bilo u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme da se čudimo tim ljudima. Su imali najboljeg i najljepšeg učitelja, poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A šta Gospoda nebesa i zemlje kaže? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nema boljeg i ljepšeg primjera
ili mustre za življenje, ili uzora čovječanstvu, od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ashabi su se utrkivali ko će oponašati bolje i ljepše život poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Da oplemene svoje srca, svoje živote, svoja djelovanja, na način kao što je to činio poslanik alejhi salatu ve selam. Utrkivali se ljudi ko će u dobru, u hajru, u sunnetu biti bliže poslaniku alejhi salatu ve selam. Je li bio poslanik alejhi salatu ve selam u borbama kukavica? Nije. Je li se plašio neprijateljske vojske? Nije. Je li bježao iz prvih redova? Nije. Poslanik je uvijek bio vođa emir. U svakom hajru, u svakom dobru. Takvi su mu bili ashabi. Zamislite poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže, jaka vojska, čvrsta vojska, bežimo. Pa Halid ibn Velid od koga je učio? Od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ko je bio učitelj Omeru radijallahu an? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako je Talha ibn Ubejdillah branio svojim tijelom poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Komu je bio učitelj? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato što je poslanik svojim životom branio svoje ashabe. Svojim djelovanjem branio dostojanstvo svojih ashaba. Tako je narod slijedio svoga učitelja. Kako navodi Taberani rahimehullah, jedan predivan primjer gdje kaže da muslimanska vojska u Iraku, pazite ovo, muslimanska vojska u Iraku je uzela kompletan plijen, svo bogatstvo Kisre. Pazite, ljudi koji žive u Iraku, muslimani, i oni su mogli da kažu, dobro, ovo ćemo mi sve dostanimo ovdje kod nas. Ovo nama pripada. Ovo smo mi u ovim borbama kao ratni plijen, ostaje nama. Pusti ti Omera tamo negdje u Medini. Boga mi nek se nalazi Omer. Nego oni to sve od ratnog plijena što su imali donose u Medinu. Dolaze kod Omera radijallahu an. Šta kaže Omer radijallahu an? Kaže, zaista bogatstvo je dato onima koji emanet čuvaju. A oni koji emanet čuvaju, oni su ga donijeli u grad Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta mu kaže Ali radijallahu an, i te predivnih riječi, kako opisuje stanje jednog cjelokupnog naroda. Kaže, o vođo pravovjerni, njihov vladar, misleći na Omer radijallahu an, kaže, njihov vladar je pravedan, zato su njegovi sljedbenici pravedni, pa je od pravednih došao ratni plijen u ruke onoga koji je pravedan. E, to je sistem koji se uspostavlja u narodu, u zajednici. I nije čudo da od takvih učitelja koji su bili na vrhu vlasti, da im budu takvi učenici. I da uspostave takvu vlast kao što su uspostavljali. I to nije nemoguća priča. Iz naše perspektive je nemoguće. Zašto? Zato što naša djelovanja su suštinski različita od onoga što je činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi ridvanullahi ta'ala ecmaîn. U čemu mi gubimo vrijeme? Pazite, danas ljudi koji su u nekom svom biznisu uspješni, pogledajte njihove živote i snagu i trud koje ulažu u onome što rade. Ne bašću sa nekim drugim pričama ili poslovima, izuzev onog njihovog posla. I Allah mi je dao beričet u tome. Uspješnici su. I ta priča utiče na one koji su u njihovoj blizini. Na istom su fonu. A oni koji imaju sasvim drugačiji menheđ, ono laganica, sve, nisu to neki ozbiljni, da kažemo, ozbiljni koraci. Zato bi trebala da bude priča i unutar naših porodica. Porodice koje gledaju na glavu kuće, kako i na koji način se ponaša, kako i na koji način uspostavlja red i mir unutar svoje kuće, kako i na koji način uspostavlja Allahu te bareke ve taala vjeru. Normalno da ukućani, to je jedna vrsta uslovno rečeno uspostavljanja vlasti u toj užoj jedinici koja se zove porodica. I te kako utiče naš rad i naše djelovanje na porodicu. A mogu biti izuzeci ono što kažu naši stari da bude izrod. Pa da neće da bude dio te priče. Onde gdje ima toliko hajra, jedno sklizne. Jednostavno odgovaram u takav sistem. Za razliku od onih porodica gdje nema nigdje hajra, a neko sklizne i ode tamo gdje je pravi, znači pravi put. E, ono što je primjer jeste da te negativne priče koje Kur'an spominje i podlači, jeste primjer faraona. Ljudi su znali da faraon je teški tiranin, teški zalim, nepravednik. I učestvovali su u svim njegovim zlodjelima koje je on činio. I znali su da je na stranputici. I šta kaže Kur'an? On nije uspio da izvede svoj narod na pravi put.
već je otjera u zabludu. Vidite kakav je to sistem koji utiče na narod. Zato bi trebali one emanete koje mi nosimo, da, ili one koje radimo i koji smo se prihvatili, da nam ustra bude poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi. Niko drugi. Niko drugi u ničemu. Niko drugi u ničemu. Ne bi plakala djeca da je vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne bi djeca plakala u ovolikoj mjeri, a da ne budu zaštićena. Ne bi bilo ovoliko gladnih na jednoj strani, a poslanik i njegova porodica i njegova družina, oni koji su mu bili bliži, da su im puni stomaci, a negdje na domak ili nedaleko njega, da mu budu gladni. Ne, to ne može da se desi. Omer radijallahu an, kad je zavladala glad u njegovom vremenu, bila glad, stvarno bila glad, on ima nešto masla kod kuće, maslo. Nešto skroz malo masla. On se popeo na minberu, crijeva mu se javljaju, a njegova crijeva čuju džematlije. Kaže, možete da zovete koliko god hoćete. Ali ono maslo što je unutar one kuće, pazite, ne možete da se podijeli. E, nećete. Okusit sve dotle dok je moj narod gladan. Pazite, to je nešto skroz masla, kako kažu historiči. Skroz nešto malo. To su bili vladari. Pazite, on se obraća crijevima. Mišli, smiješno, kaže, pej, ti ćeš vladar da se obraća crijevima. To je nepojmljivo danas. Mi danas imamo ogromne i velike nekakve posude gdje pod 50 ljudi nosi posude nekakvog birijana velikog gdje imate po jednog ili dva bika i oni bikovi napunjeni ne znam čega, pistača, ovoga, onoga. Ljudi jedu s drugoj strani gladni. Isti narod, muslimani i na jednoj i na drugoj strani. Šta je zapravo cjelokupna priča i s tim ćemo završiti? Jeste. Da narod se povodi prema svojim vladarima. Ako su vladari zaljubljenici u dunjalu, ne može narod biti drugačiji osim zaljubljenici u dunjalu. I da idu i s tim putem. A dok oni koji vode računa o emanetima, o ahiretu, o polaganju računa, ti se ljude povodi kao što se povodili za Omer ibn Abdul Aziz. Njegov uzvišenog molim da nam par ovih riječi bude od koristi. Njegov uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala molim da budemo od onih koji će biti pravedni, koji će biti dobra mustra za življenje, onako kao što je bio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Njegov uzvišenog molim da prenesemo u ovom vremenu u kojem živimo, da prenesemo sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme na najljepši mogući način. Njegov uzvišenog molim da budemo bajraktari, pravi bajraktari Allahove tebareke ve teala vjere. Neustrašivi, ne da budemo kukavice, da budemo neko ko će se stiditi na sudnjem danu gospodara svih svjetova, da budemo dostojni Allahovi te barake otala robovi koji će dosljedno stanuti pred uzvišenog gospodara svijetla obraza, da kažemo branili smo se muški gospodaru naš onako kako se nam naredio u Kur'anu i kako je naređeno u sunnetu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Njegov uzvišenog molim da sve prepreke koje su na njegovom putu da ih prevaziđemo na najljepši mogući način, kao što je to činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi radijallahu ta'ala ejmein. Njegov uzvišenog molim da nas uzme sebi onog momenta kada ispunimo svoje emanete na zemlji, a on uzvišeni azza ve džele zadovoljan i nakon toga nam oprosti grije, a nakon toga da nas pridruži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj braći poslanicima salavatullahi alejhim ecmaîn, šehidima dobrim i odabranim njegovim robovima. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.